Poštovani gledalci, gledate centralnu informativnu emisiju televizije Most. Na samom početku vesti koje su obeležile današnji dan. Crni bilans jučerašnjeg sukoba u Banjskoj još nije definitivno zaključen, ali činjenica da je po trenutnim informacijama poginulo ukupno petoro ljudi, da su mnogi povređeni, govori o dramatičnoj situaciji trenutnog stanja na severu. U selu Banjska je mirno, a policijska operacija je dalje u toku. Detaljno se vrši pregled i uviđaj celog sela. Srpska lista izrazila je danas u ime stranke, u ime čitavog srpskog naroda sa Kosova, najdublje saučešće porodicama poginulih Srba i kosovskog policajca Albanca u tragičnom događaju u selu Banjska u opštini Zvečan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa ambasadorima zemalja Kvinte, kao i sa šefom delegacije Evropske unije. Vučić danas razgovarao sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Bocakarčenkom i tom prilikom informisao ga da se na Kosovu sprovodi brutalno etničko čišćenje koje organizuje kosovski premijer Albin Kurti uz podršku dela međunarodne zajednice. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević rekao je danas, komentarišući jučerašnje događaje, da se srpski živelj na Kosovu nalazi u gotovo nemogućoj situaciji. On je naveo da su u pitanju veliki izazovi za našu državu. Vreme sutra malo odumereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Crni bilans jučerašnjeg sukoba u Banjskoj još nije definitivno zaključen, ali činjenica da po trenutnim informacijama poginulo ukupno petoro ljudi, da su mnogi povređeni, govori o dramatičnoj situaciji trenutnog stanja na severu. Situacija u selu Banjska gde su se odigrali nemiri trenutno je mirna, policijska operacija je dalje u toku. Detaljno se vrši pregled i uviđaj celog sela. Upravo zbog toga ljudi se još uvek ne puštaju da napuste ili uđu u selo. Na ulazu u Banjsku je naš kolega Uroš Milosavljević. I dalje je zabranjen ulaz i izlaz iz sela Banjska u opštini Zvečan na severu Kosova. Ovde je prisutan veliki broj novinarskih ekipa. U selu su i dalje forenzičke ekipe i tek pošto završe uviđaj, bit će situacija normalizowana. Hodočasnici iz Novog Sada koji su se u nedelju zatekli u manastiru Banjska u pratnji kosovske policije danas su napustili ovo područje u pravcu Jarinja. Sva tri prilaza Banjskoj iz pravca Zvečana, Zubinog potoka i sa magistralnog puta Kosovska Mitrovica-Leposavić su blokirana. Administrativni prelaz Jarinje i Brnjak su i dalje zatvoreni za saobraćaj i putnike iz pravca centralne Srbije, dok je moguće proći iz pravca Leposavića ka Raški. Nakon događaja u Banjskoj, u Leposaviću i Severnoj Mitrovici, a iz Zvečanu je mirno, ali izuzetno napeto. Javno preduzeće Pošta Srbije saopštila je danas da je obustavljen rad pošte u Banjskoj zbog, kako su naveli, upada naoružanih osoba albanske nacionalnosti u objekat pošte prošle noći i velike materijalne štete koje su načinili. Telo jedne osobe koje je učestvovalo u sukobima u selu Banjska pronađeno je danas, izjavio kosovski specijalni tužilac Naim Abazi. Abazi je za prištinsku KOHU rekao da je broj ubijenih osoba za koje Priština tvrdi da su napali kosovsku policiju porastao na 4. Abazi istakao da je telo pronađeno prilikom kontrole dela teritorije gde se dogodio sukob, kao i da je pronađen automobil koji ispituju nadležne ekipe. Tokom jučerašnjeg sukoba poginuo je jedan kosovski policajac. Kosovsko specijalno tužilaštvo saopštilo je ranije da je 6 osoba privedeno u vezi sa jučerašnjim sukobima u Banjskoj. Srbin koji je učestvovao u jučerašnjem incidentu kod Banjske, koji je ranjen tokom sukoba sa kosovskom policijom, operisan je u Prištini u stabilnom je stanju, potvrđeno je iz Univerzitetskog kliničkog centra Kosova. Direktor klinike za ortopediju Garija Šanica rekao je da je povređen dobrog zdravstvenog stanja, kao i da ima dve rane. Oštećeni su mu butna kost i hrskavica i deo ispod kolena. Ostaće u bolnici još nekoliko dana, rekao je Šanica. Pacijent je sinoć iz bolnice u Južnoj Mitrovici upućen na lečenje u Univerzitetski klinički centar Kosova. Srpska lista izrazila je danas u ime stranke, u ime čitavog srpskog naroda sa Kosova, najdublje saučešće porodicama poginulih Srba i kosovskog policajca Albanca u tragičnom događaju u selu Banjska u opštini Zvečan. U saopštenju se ističe da će Srpska lista tražiti istragu za ubistvo bar dvojice Srba koji su, kako se navodi, hladnokrvno ubijeni iako su se predali. Iz Srpske liste su pitali međunarodnu zajednicu zašto EULEX nije učestvovao u operaciji, već samo Kurtijeva policija. Pozivamo sve na mir i suzdržanost jer je potrebno da se na naše ulice što pre vrati mir. U tom smislu nam treba najhitnije da se KFOR i EULEX rasporede na severu i spreče dalju eskalaciju situacije i da spreče političku zloupotrebu ovog tragičnog događaja, stoji u saopštenju.
I Srpske liste podsećaju da duže od godinu dana upozoravaju da režim u Prištini vrši pritisak na Srbe i svakoga dana eskalira situaciju i provokacijama izaziva reakciju naroda. Nebrojno puta smo tražili od KFOR-a da postavi svoje snage i preventivno deluje. Tražili od međunarodne zajednice da obuzda Kurtija, uvek pozivali na mir, ali uzalud. Nažalost, desilo se ono što je Kurti priželjkivao, navodi Srpska lista. Manastir Visoki Dečani upozorio danas na niz dezinformacija lažnih vesti koje se šire nakon sukoba u selu Banjska, posebno u kosovskim medijima, i poručio da zlonamerni napadi i širenje lažnih informacija ne doprinose miru, već samo pojačavaju međuetničke napetosti na Kosovu, navodi se u saopštenju manastira objavljenom na Facebooku. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra s ambasadorima zemalja Kvinte, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i sa šefom delegacije Evropske unije. Vučić se sastao danas s ambasadorom Rusije Aleksandar Bocan-Harčenkom i tom prilikom informisao ga da se na Kosovu sprovodi brutalno etničko čišćenje koje organizuje kosovski premijer Albin Kurti uz podršku dela međunarodne zajednice. On je na Instagramu naveo da je sa ruskim ambasadorom imao veoma važan razgovor i izrazio zahvalnost što je saslušao molbe i zahteve srpske strane. Važan razgovor sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom. Zahvalan što je saslušao molbe i zahteve srpske strane. Obavestio sam Bocan-Harčenka o činjenici da se na Kosovu sprovodi brutalno etničko čišćenje koje organizuje Albin Kurti uz podršku dela međunarodne zajednice, poručuje Vučić. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević rekao je danas, komentarišući jučerašnje događaje na Kosovu, da je stav države Srbije da je kosovski premijer Albin Kurti isključivi krivac za sve ono što se dešava na Kosovu. Vučević je naveo da su u pitanju veliki izazovi za našu državu. Kako je rekao, srpski živalj na Kosovu nalazi se u gotovo nemogućoj situaciji. Ako ću rezimirati samo sa onim što jeste stav države Srbije, da je politika Albina Kurtija, on sam lično isključivi krivac za sve ono što se dešava na Kosovu i Metohiji. Isključivi krivac, a od KFOR-a očekujemo daleko, daleko aktivniju ulogu, a ne da se dozvoljava lov na Srbe do istrebljenja poslednjeg od njih. Savjetnik ministra odbrane Srbije Predrag Rajić izrazio bojazan nakon jučerašnjih incidenata u Banjskoj u kojima su nastradali albanski policajac i 4 osobe srpske nacionalnosti, da je pred srpskom zajednicom na Kosovu veoma težak period u kojem će se suočavati sa dodatnim pritiskom režima Albina Kurtija. Rajić je za Kosovo online upozorio da je vrlo moguće da će se teror Albina Kurtija ne samo nastaviti, već da će se i pojačati. S obzirom na to, kako ukazuje, KFOR, koji je zadužen za bezbednost na Kosovu, ne želi u celosti da ispuni svoj mandat i zaštiti Srbe. Specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak sastaće se danas u Briselu sa diplomatskim savjetnicima lidera Francuske, Nemačke i Italije, a sastanku će se priključiti izaslanik Sjedinjenih Američkih Država Gabriel Escobar, saznaje RTS u diplomatskim izvorima. Glavna tema razgovora biće napeta situacija na severu Kosova nakon oružanih sukoba. Portparol Evropske unije Peter Stano ponovio danas da je Evropska unija jasno osudila jučerašnje dešavanje u selu Banjska na severu Kosova, da je došlo do veoma opasne situacije i da mora da dođe do deeskalacije. On je na konferenciji za novinare istakao da mora da se nađe izlaz iz stalnih kriza na Kosovu kroz dijalog i da mora da dođe do deeskalacije. Apelujemo na obe strane da dođe do deeskalacije, rekao je Stano. On je ponovio da su svi stavovi Evropske unije o stanju na Kosovu sadržani u prošlonedeljnom saopštenju u kome se navodi veoma jasno šta Evropska unija očekuje od obe strane. Evropska unija je veoma jasna, mi smo posrednik. Obe strane žele da se pridruže Evropskoj uniji, a njihov put ide preko dijaloga. Sve to je veoma jasno rečeno u saopštenju članica Evropske unije, kako moraju da se ponašaju da bi ušle u Evropsku uniju, rekao je Stano. Mere uvedene Kosovu nisu sankcije. Od starta smo rekli da je Evropska unija bila jasna da su mere privremene. Ukoliko Evropska unija nađe razlog, uvešće ih i Srbiji, rekao je Stano. Upitan da li visoki komesar za bezbednost i spoljnu politiku Josep Borelj ima u planu još neki sastanak na visokom nivou sa Beogradom i Prištinom, Stano je rekao da je to deo dijaloga i da će se strane pozvati kada bude prigodno. Kremlj smatra da je pogoršana situacija na Kosovu veoma složena i potencijalno opasna i pomno je prati, izjavio danas portparol Kremlja Dmitri Peskov.
Situacija je veoma složena. U situaciji na Kosovu vidimo tradicionalne predrasude prema Srbima. To je tradicionalan i neravnotežen pristup. Situacija je zaista veoma napeta i potencijalno opasna. Mi je veoma pažljivo pratimo, rekao je Peskov, a prenosi TAS. On je rekao da nema komentara o incidentu u pravoslavnom manastiru Banjske na severu Kosova, ali je istakao da primećuje redovne provokacije protiv Srba u regionu. Ministar unutrašnjih poslova prištinskih institucija Dželjar Svečlja je na konferenciji za novinare, prilikom koje je prikazano oružje i municija koje je kosovska policija pronašla kod Banjske, pojasnio su tokom akcije pronađene mape. Teren još nije očišćen detaljno, bit će potrebno vreme i puno zalaganja policije i tužilaštva da se sav teren pregleda, rekao je Svečlja. Diplomata i nekadašnji ambasador pri Ujedinjenim nacijama Branko Branković izjavio je danas komentarišući izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da su predstavnici međunarodnih snaga dali kosovskoj policiji carte blanche da ubijaju Srbe, rekao da jedina maska velikih sila koja je prema njegovim rečima providna jeste premijer prištinskih institucija Aljbin Kurti, koji je nikada ništa ne radi sam na svoju ruku bez podrške drugih. Napominje da se situacija na Kosovu dovodi u vezu sa rešavanjem situacije u Ukrajini, jer tamo Zapad i svi Kurtijevi mentori gube pozicije na samom terenu. Ti nikad ništa ne radi sam, niti može A da kaže da mu ovi ne kažu šta da radi i ne organizuju ga i, uslovno rečeno, priteraju da uradi nešto, jer ako ne, skinuće ga s vlasti i doveće nekog drugog. Nije dobro, ali je činjenica da se to dovodi u vezu, a ja bi je doveo, sa rešavanjem, ako može da se reši, da vidimo na koji način stvari, kako da se reše stvari u Ukrajini. U Ukrajini Zapad i svi ovi Kurtijevi mentori jako mnogo gube pozicije. Gube pozicije na samom terenu, gube pozicije i u samim Ukrajincima. U skladu ili na način kako će se razviti situacija u Ukrajine, zavisi će mnogo i to kako i na koji način će se dalje odvijati ti, ne pregovori, nego kontakti ili dijalog ako hoćete, uslovno rečeno. Ostaje da se vidi, to ćemo da, jer nemojte zaboraviti, velike sile nikad ne zatvaraju i ne gase krize, oni krize stvaraju, jer njima kriza treba da bi, ako ne na jednoj strani, na drugoj strani obezbedili i prisustvo i mogući uticaj. Posle samo nekoliko dana nakon ispisivanja simbola OVK na zgradi škole u Klokutu, još jedan incident u Kosovskom Pomoravlju koji je uznemirio meštane sada u Donjoj Budriki. Novi grafiti sa oznakama UČK Oslobodilačke vojske Kosova osvanuli su u Donjoj Budriki kod Parteša na kući Stanimira Maksimovića. Domaćin je grafite primetio oko ponoći na zidu pomoćnog objekta koji se nalazi na novootvorenom putu Gnjilane-Kumanovo. Oko 12 sati dečko dolazi, izašao u selo, da malo, dolazi sa kola, parkirao kola tu, otvori kapiju i video ovaj natpis. Posle toga, tato šta da, došao kad je tato napisali UČK, šta da radimo? Rekao, obavesti policiju, šta da radimo drugo? Za 15-20 minuta policija je došla. Kaže, mi ne možemo da dežuramo ovde i da nodimo. Pa i ja ne mogu preka pio da dežuram, samo da ne ispadne da sam ja ili neko. Nikoga nismo videli mi. Ovo je prometan put, ne možemo da sedimo ispred kapiju. Donja Budriga je pretežno srpsko selo i ovakvi događaji unose dodatni strah među meštane. Ovo je neki znak dat kao uznemirenje ili nemam, ne znam, poruku. Držim stoku, gore mi je sve hrana, imam 2000 bale, što seno, što detelinu, što slamu. Da ovo zapali, pa cela mala će da ode u vatru. I ranije je bilo provokacija na ovom vrlo prometnom putnom pravcu. Albanski mladići su uz brzu vožnju puštali glasnu muziku i dobacivali prolaznicima. Psuje! Omladina, komladina albanske nacionalne, pogotovo od kako je otvoren ovaj put prema Šurlane za Kumanovo, mnogo je prometan ovaj put i provociraju. A ima i dobronamerni koji pitaju, znaš, ne znaju gde je Uroševac, ne znaju da ne koje strane ovo ono, objašnjavamo ili za Preševo, deda skrene da ne ide prema Žegru, nego pasjane ovamo i tako.
Donja Budriga sa oko 300 srpskih kuća nalazi se na važnoj raskrsnici regionalnih puteva. S jedne strane spaja Gnjilane sa Kumanovom, a sa druge strane sa Uroševcem. Rat u Ukrajini 578. dan. Ruske snage napale su Odesku oblast i tom prilikom je oštećena lučka infrastruktura, saopštila je ukrajinska vojska. Sa druge strane, Moskva navodi da su u napadu ukrajinskih dronova na Krušk oštećena domaćinstva i administrativne zgrade. Ruske snage napale su Odesku oblast dronovima Šahid i raketama Onyx i Kalibar. Saopštila je komanda Jug ukrajinskih oruženih snaga i dodala da je PVO oborila sve dronove i većinu projektila, ali je pogođena i oštećena lučka infrastruktura. Kako je navedeno, ruske snage su lansirale 19 dronova i dve supersonične rakete Onyx, kao i 12 raketa tipa Kalibar. Ukrajinska PVO je oborila 19 Šahida i 11 raketa Kalibar. Luka u Odesi je pretrpela značajnu štetu. Izbio je požar u zgradi hotela koji ne radi već nekoliko godina, a vatra je odmah ugašena. U napadu ukrajinskih dronova na centralni okrug Kurska oštećeno je nekoliko privatnih domaćinstava i krovovi administrativne zgrade, a povređenih nema, izjavio je gubernator Roman Starovojt. Dodao je da je još jedan dron pao u Kursku oblast i da je usled toga razbijeno staklo na privatnoj kući. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da su sistemi protivvazdušne odbrane uništili dve ukrajinske bespilotne letelice iznad Kurske oblasti i još dve iznad Brjanske oblasti. Prethodno je ministarstvo saopštilo da su ruski sistemi PVO uništili 4 ukrajinska drona iznad Crnog mora i Krima. A u nastavku emisije Dan gledat ćete. Isplata jednokratne novčane pomoći države od 10.000 dinara za decu do 16 godina, za koju se je prijavljeno ukupno 1.100.000 dece, počela je danas, izjavio ministar financija Siniša Mali. Srpski teniser Novak Đoković započeo danas 392. nedelju na prvom mestu ATP liste. Đoković na prvom mestu najnovije ATP liste, koja je objavljena danas, ima 11.795 bodova. Vreme sutra malo umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Isplata jednokratne novčane pomoći države od 10.000 dinara za decu do 16 godina, za koju je prijavljeno ukupno 1.100.000 dece, počela je danas i novac leže na račune prvih pola miliona prijavljenih, izjavio ministar financija Srbije Siniša Mali. On je rekao da će preostalih 600.000 prijavljene dece dobiti novac sutra, dok će onima koji su imali neku reklamaciju novac biti uplaćen narednih dana u zavisnosti od toga kako se reklamacija bude rešavala. Najbolji teniser svih vremena, Novak Đoković, počeo je 392. nedelju u karijeri na prvom mestu ATP liste. Đoković na prvom mestu najnovi ATP liste ima 11.795 bodova. Španac Carlos Alcaraz je drugi sa 8.535 poena, dok je Rus Daniil Medvedev treći sa 7.280. Danac Holger Rune je četvrti, a slede Grk Stefanos Tsitsipas i Rus Andrej Rubljov. Najbolje rangirana srpska teniserka je Olga Danilović. Napredovala je na najnovijoj VTA listi i zauzima 108. mesto sa 648 bodova. Košarkaški klub Crvena zvezda predstavio je novu garnituru dresova u kojoj će igrači nastupati u ABA ligi, Euroligi i domaćim takmičenjima. Takozvani retro dizajn je u znaku sećanja na prvi evropski trofej u istoriji kluba, ali i tadašnje jugoslovenske košarke, kup pobednika kupova 1974. godine. Najzanimljivija pojedinost u vezi sa novim dresom jeste broj 11 koji je 1974. godine nosio Ljubodrag, a ove sezone će nositi njegov prezimenjak Marko Simonović. Ciklon se premešta iz srednjeg Jadrana ka jugu Italije, pa njegov uticaj postepeno slabi, zato se očekuje prestanak padavina. Narednih dana manje oblaka i više sunca, pa će biti do 5 stepeni toplije. Sutra malo da umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slabi i umeren, istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 12 do 17, najviša dnevna 28 stepeni.
I u sredu malo umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura od 10 do 17, najviša dnevna 28 stepeni. Više sunca, manje oblaka očekuje se i u četvrtak. Vetar slabi umeren, istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 10 do 16, najviša dnevna 28 stepeni. Poboljšanje biometeoroloških prilika pogodovaće većini hronično obolelih i osetljivih osoba. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje koncentracija. A na samom kraju još da čujemo vesti koje su obeležile današnji dan. Crni bilans jučerašnjeg sukoba u Banjskoj još nije definitivno zaključen, ali činjenica da je po trenutnim informacijama poginulo ukupno petoro ljudi, da su mnogi povređeni, govori o dramatičnoj situaciji trenutnog stanja na severu. U selu Banjska je mirno, a policijska operacija je dalje u toku. Detaljno se vrši pregled i uviđaj celog sela. Srpska lista izrazila je danas u ime stranke, u ime čitavog srpskog naroda sa Kosova, najdublje saučešće porodicama poginulih Srba i kosovskog policajca Albanca u tragičnom događaju u selu Banjska u opštini Zvečan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa ambasadorima zemalja Kvinte, kao i sa šefom delegacije Evropske unije. Vučić danas razgovarao sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Bocakarčenkom i tom prilikom informisao ga da se na Kosovu sprovodi brutalno etničko čišćenje koje organizuje kosovski premijer Albin Kurti uz podršku dela međunarodne zajednice. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević rekao je danas, komentarišući jučerašnje događaje, da se srpski živalj na Kosovu nalazi u gotovo nemogućoj situaciji. On je naveo da su u pitanju veliki izazovi za našu državu. Vreme sutra malo umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Poštovane gledalci, gledali ste centralne informativne vesti televizije Most. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš kanal.